manje studije bilo tabu tema. Da li vi očekujete, evo sad? Potpredsjednice Begović, pretpostavljam da ste vi dobili spisak imena. Žalosno je da je predsjednik federacije sebi umislio da je on ključna osoba za funkcioniranje federacije na način da može blokirati procese 5 godina, a onda u jednom momentu na jednoj pres konferenciji bez ikakve potrebe da konsultira, da razgovara sa potpredsjednicima koji su po Ustavu obavezni da daju suglasnost na imenovanje sudija Ustavnog suda. Dakle, to dovoljno govori o jednom, po meni, bahatom pristupu kada je u pitanju ova problematika. Gospodin Čavara bi najradije da ne postoji ni potpredsjednici federacije, niko osim predsjednika federacije. Nažalost, to demantira ga Ustav federacije koji je jasan, pogotovo kada je u pitanju proces imenovanja sudija Ustavnog suda. Tačno u Ustavu definirano da proces imenovanja i listu predlaže predsjednik uz saglasnost, ponavljam, uz saglasnost 2 potpredsjednika. Inače, da ne postoji to uz saglasnost potpredsjednika, pa bilo bi sasvim normalno da on pošalje listu kandidata na Dom naroda i to je trebao uraditi prije 5 godina, odnosno prije 4 godine. Apsolutna zloupotreba pozicije predsjednika federacije koji je uzeo sebi za pravo da blokira sistem 4 godine, da blokira, dakle, apsolutno blokira sistem 4 godine, onda u jednom momentu da neka imena i kaže dajte saglasnost. Saglasnost ne podrazumijeva informisanje. Dakle, informisanje nas kao potpredsjednika. Saglasnost podrazumijeva i saglasnost na imena kandidata, na nacionalnu strukturu, na struku, na mnogo od toga što traži i od nas, da bi dali saglasnost na nečije ime, da bi dali saglasnost na imena koja idu prema Domu naroda. Nosimo odgovornost. Prema tome, Ustav je jasno precizirao proces imenovanja, predsjednik predlaže uz saglasnost.